Aleksandrini najbliži se bunili zbog toga što se vrši nasilje nad njom. U Zadruzi 4 se odigrao sukob suparnica Aleksandra Nikolić i Maja Marinković. Nakon uvrede prepirka došlo je do fizičkog kontakta, a ove scene veoma su potresle članove Aleksandrine porodice. Oni su s advokatima tada pošli put Šimanovaca, a putujući ka imanju na kojem se snima reality, obratili su se Aleksandrinim pratiocima na Instagramu putem živog uključenja. Uputili smo se u Šimanovce sa dva advokata. Idemo da vidimo za ovu situaciju koja se ne dešava prvi put. Za početak da pogledamo šta piše u ugovoru, pa ćemo na osnovu toga da pravimo strategiju, rekao je advokat u toku live uključenja na profilu Nikolićeve. Aleksandrini najbliži su obraćajući se pratiocima postavili pitanje da li je moguće da Aleksandar nije dobila primjerak ugovora pre ulaska u zadrugu.